آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Kada bismo željeli podijeliti ljude u različite kategorije kada je u pitanju njihova pokornost uzvišenom stvoritelju Azza wa Jal, mogli bismo kazati da se muslimani u tom pogledu mogu podijeliti u tri skupine. Prva skupina su ljudi koji se istinski drže Allahove vjere. Drže se propisa, čine ono što je naređeno, ostavlja ono što je zabranjeno. I to je najbolja skupina. To su oni koji prednjače u dobru, preteča u svakom dobru, za koje uzvišeni Allah kaže men amile salihan min zekirin au unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Kaže, ko bude činio dobra djela, a on muškarac ili žena, jer u tom pogledu nema razlike, mi ćemo mu dati da lijep život proživi. Imaće lijep život. Naravno, lijep život ne znači da će čovjek biti bogat, imućan, na položaju, slično tome. Lijep život znači unutrašnji osjećaj zadovoljstva koga ima samo mu'min. Da ćemo mu da lijep život proživi. A na sudnjem danu će biti nagrađen shodno najboljim dijelima koje je činio. I to je najbolja kategorija ljudi. Druga kategorija jesu ljudi, vjernici, koji su pomiješali dobra i loša djela. Halatu amelen salihan wa ahare seija, kako kaže uzvišeni Allah. Ima kod njih i jednog i drugog. Nadati se je Asallahu an yatuba alayhim. Nadati se da će uzvišeni Allah njima oprostiti. I treća skupina su ljudi koji su se odali griješenju. Grcaju u grijesima. Guše se u grijesima. Za njih uzvišeni Allah kaže kul ja ibadi alladine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Inna Allahe yagfiru dhunube jami'an. Innahu huval gafuru rahim. Reci, o robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu Allahu milost. Allah će oprostiti sve grijehe. Komu se iskreno pokaje, komu se vrati, čini dobra djela, ne prelazi Allahove granice, bude iskren u svojoj teobi, Allah će oprostiti sve grijehe. Jer je on milostiv. Tabarake wa ta'ala. Vratiti svome gospodaru i čvrsto se držati za njegovo uže. A to je Kur'an i Kerim, sunnet poslanika, sosrme, praksu prvih generacija. Jer imamo blagoslovljenu knjigu u našim rukama koju je uzvišeni Allah obećao za sebe da će čuvati. Jedne prilike ušao je jedan jevrej kod Me'muna, kod halife. U lijepoj odjeći. Lijepog izgleda, lijepo namirisan. Pa ga je upitao Me'mun, jesi li ti, kaže, naše vjere? Kaže, nisam. Ja sam, kaže, jevrej. Kaže, prihvati islam. Kaže, neću. Kaže, vjera mojih predaka i mojih očeva, neće on da ostavi svoju vjeru. Pa je otišao. Pa je nakon godinu dana došao ponovo kod Me'muna, u istoj odjeći, tako lijepo obučen, namirisan. I priča, govori, prezentira islamski fik, priča o islamu. Pa ga upitao Me'mun, kaže, jesi ti musliman? Kaže, jesam. Kaže, pa šta te je navelo da primiš islam? Kaže, jedne prilike sam, kaže, ti onda ispita kako to ljudi posmatraju svoje knjige. Ljudi različitih konfesija, kako gledaju na svoje sve te knjige. Pa je uzeo Tevrat i izmijenio u njemu neke stvari, došao, prodavao Tevrat. Pa su ljudi uzmali Tevrat, kupali, niko ništa ne priča. Uradio je isto sa Inđilom, iskrivio značenja određenih citata i prodavao i ljudi kupuju, niko se ne buni, niko ništa ne spominje. I uzeo je to isto, uradio sa Kur'anom. Prepisao je Kur'anu nekoliko različitih verzija
i iskrivio značenja određenih ajeta. Pa kada je to, dok je prodao prvi primjerak, odmah ljudi primijete šta je. A malom djetetu od 9 ili 10 godina, jel, dječaku koji je naučio Kur'an, daš mu Kur'an, dok pogleda, kaže ovo nije Kur'an. Ovo se mora izmijeniti, ova stranica kompletna se mora promijeniti, ili se mora ovaj mushaf uništiti, jer on se ne smije čitati, on se ne smije kao takav plasirati. Ne smije doći do ljudi kao takav jer je iskrivljen. Kaže, pa sam znao, kaže, da je istina ono što je Allah rekao u Kur'anu, inna nahnu nezelna zikra, wa inna lehu lehafidhun. Mi smo zaista objavili, kaže uzvišeni Allah za sebe, mi smo objavili ovu knjigu i mi ćemo je zaista čuvati. Blagoslovljena knjiga. Čovjek treba nastojati da se očisti od grijeha. A najbolji način da se očisti od grijeha jeste teoba. I da nakon teobe čini dobra djela. Došlo je u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim od Ibn Mesuda. Da je poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada čovjek primi islam i čini dobra djela, Allah mu oprosti sve što je bilo prije toga. Allah mu oprosti ono što je bilo prije toga. Znači, primanje islama, ulazak u islam, i prihvatanje šerijata, znači spas čovjeku. U ovom hadisu, koga je zabilježio imam Buharija, od Abdallaha ibn Mesuda radijallahu anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko uđe u islam i bude činio dobra djela, Allah će mu oprostiti ono što je bilo prije toga u džahilijetu. A ljudi su u džahilijetu radili različite grijehe od najvećih oblika širka pa ono što je manje od toga. Imam Darim je zabilježio u svome sunenu da je jedan čovjek došao kod poslanika sa osrme i sjel. I rekao, kaže Allahu poslaniče, živjeli smo u paganstvu. Radili smo svakakvih grijeha. A od grijeha koje smo činili jeste to, kaže, da smo ubijali našu žensku djecu. Kaže, ja sam imao jednu curicu koja, kaže, za mnom trčala. Gdje god bih krenuo, ona bi za mnom trčala. Babuka, babuka. Kaže, pa sam jednoga dana izišao iz kuće i pozvao je, kaže, i ona je išla za mnom. Kaže, pa sam došao do jednog napuštenog bunara. Pa sam je, kaže, uzeo za ruke i strmoglavio je u taj bunar. Pa zadnje, kaže, što sam čuo od nje, bilo je da je kazala babuka, babuka. Pa je pogledao poslanik sa osmonjika, pa je zaplakao. Pa je plakao dok mu suze se nisu presušile. Pa jedan od prisutnija saba rekao ovome čovjeku, kaže, boj se Allaha, kaže, ražalostio si Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, tim riječima. Pa mu kaže poslanik, sallam, kaže, ostavi ga, kaže, on pita o onome što ga muči. On pita u vezi s onim što ga muči, što ga boli. On je svjestan grijeha koga je počinio, on je ušao u islam, on je musliman. Kaže, ponovi mi, kaže, priču. Pričaj mi ponovo. Šta se to desilo? Pa mu je ispričao ponovo. Pa je poslanik sam opet plakao, dok nisu suze presušile. Pa mu je rekao, kaže, Allah je oprostio, kaže, ono što je bilo u džahilijetu. Kaže, kreni iz početka. Startaj na novo. Čini dobra djela. Što je bilo, bilo je. Riječima la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, ulaskom u islam, Allah oprašta ono što je bilo prije toga. Ovaj hadis, iako ima mahanu u lancu prenosilaca, ali on ima potvrdu u Kur'anu u smislu da su oni to radili. Jeli, da je taj postupak kao postupak ukopavanja ženske djece bio prisutan i oko toga nema razilaženja. Kao i hadisi koji govore u vezi s tim. Pa su ljudi činili različite grije. Pa kaže poslanik u hadisu Abdullaha ibn Mes'uda, koga bilježi Buhari u Sahihu, kaže, ko se kuđe u islam, jel tako, popravi se, čini dobra djela,
Allah će mu oprostiti ono što je bilo prije toga. Znači, da bi bilo oprošteno ono što je čovjek ranije radio, mora u svome islamu biti čvrst i mora biti dobar. A kaže, ako ne bude bio čvrst i ne bude bio dobar, kaže, bit će pitan i bit će odgovoran za ono što je činio ranije i za ono što je činio kasnije. Za ono što je činio prije islama i za ono što je činio islamu, zato što nije bio dobar kako treba da bude. I došlo u hadisu koga bilježi imam Buhari u svome sahihu od Ebu Sejd al-Hudrija, da je poslanik, sam rekao, kada Allahov rob primi vjeru, primi islam, i bude dobar u svome islamu, bude čvrst, kaže Allah će mu oprostiti sve jedan grijeh koji je prethodio tome. Kakav god da bio. Sve će mu oprostiti. Potom, kaže, slijedi obračun shodno pravilu da se dobro djelo nagrađuje do 10 puta ili do 700 puta. A loše djelo biva jedno. Shodno tom pravilu. Čovjek ušao u islam, čvrst u svojoj vjeri, Allah mu za svako djelo dobro upiše 10 dobrih djela do 700 puta, a može i više od toga, a loše djelo broji se jednim djelom, kaže poslanik u ovome hadisu, osim, kaže, ako ga Allah oprosti. Znači, dobra djela imamo povećavanje dobrih djela, za razliku od loših djela, ona se ne povećavaju, s tim da postoji mogućnost opraštanja lošeg djela, a ne postoji mogućnost poništenja dobrog djela. Čovjek će biti nagrađen za njega. Pa je ulazak u islam i čvrsto prihvatanje vjere spas za čovjeka. Da poništi sve što je činio prije svoga islama. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Ebu Jala od Enesa ibn Malika, da je poslanik, ali se rekao, kaže, men wa'adehu Allahu ala amelin thawaben fehuwa munjizuhu le. Kome, kaže Allah, za činjenje dobrog dijela obeća određenu nagradu, on će mu je, kaže, dati sigurno. Wa men wa'adehu ala amelin ikaben fehuwa bil khiyar. A kome obeća za činjenje određenog dijela kaznu, kaže, može ga kazniti, a ne mora. Može ga kazniti, a ne mora. I ovo nije pronevjera obećanja. Obećao mu je kaznu, pa ga ne kazni. To je sukladno apsolutnoj Allahovoj milosti. Pronevjera bi bila da nešto bude, da se čovjeku nešto obeća i nakon toga ne bude to ispunjeno. To je ono što se ne može desiti. Jer uzvišeni Allah kad obeća nagradu, dobit će je njegov rob. Za razliku od kazne. Priprijećeno mu je za određeno djelo da će biti kažnjen, međutim, ne mora značiti da nužno mora biti kažnjen. Jer milost uzvišenog Allaha prevazilazi sve. Došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi, bilježi ga također imam Ibn Hibban, od Fadala Ibn Ubejda, radijallahu anhu, da je poslanik sa osvame rekao, kaže, Allahov rob koji bude zadovoljan opskrbom koji je dobio. Blago se onome kome uzvišeni Allah učini opskrbu koja mu je dovoljna. Nema ni previše, niti mu nedostaje. Nego ono što mu je dovoljno. Jer mnogi ljudi, jel tako, kada bi imali više od svojih potreba, to lako čovjek odvede u oholost. Jer čovjek kada se osjeti imućnim, neovisnim, on tad lako granice prelazi. Kaže, blago se onome koga Allah uputi u islam, kaže poslanik u ome hadisu, blago se onome koga Allah uputi u islam i učini mu opskrbu njegovu dovoljnom, وَكَنَّعَهُ اللَّهُ بِهِ i Allah mu učini da je on zadovoljan time. To je rahatluk u životu. Ima čovjek dovoljno i neće, naravno, nije zabranjeno čovjeku da ima i da bude imućan. To nije problematično. Međutim, za određene ljude je bolje definitivno da nemaju.
jer ga lahko taj imetak ovaj može odvesti al tako u oholost i u jeli, da posmatra druge ljude da su bezvrijedni ili da on ima kod uzvišenog Allaha poseban stepen jer ne bi dobio to što ima jeli tako da nije posebno vrijedan i slično tome. Došlo je u hadisu ili u jednom predanju u kome El-Hasan ibn Ali kaže da je jedan čovjek došao kod Fudajla ibn Ijada, Ebu Alija, jednog velikog učenjaka. Pa mu kaže, Fudajl kaže, koliko ih je prošlo, Kemete Talejk, hoćemo kazati koliko je godina prošlo, koliko je star? Kaže, 60 godina. Kaže, ti već 60 godina, kaže, putuješ ka svome gospodaru. Kaže, približio se. Tvoj put se još malo završava. Pa je ovaj čovjek rekao, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kaže, mi smo Allahovi, Allahu se vraćamo. Kaže mu, Ebu Ali, Fudajl ibn Ijad, kaže, znaš ti šta si rekao? Pa kaže, rekao sam da smo Allahovi, Allahu se vraćamo. Kaže, znaš ti šta to znači? Pa kaže, ne znamo Ebu Ali. Kaže, de mi protefsiri, protumači mi šta to znači. Kaže, ti si rekao, mi smo Allahovi. Znači da si Allahov rob. A rob mora biti pokoran. I da se Allahu vraćamo, značenje je da ćeš se vratiti svome gospodaru i da ćeš stati pred njega i da će te on pitati. Kaže, pa pripremi mu odgovor. Pa mu kaže, ovaj čovjek kaže, pa o Ebu Ali, kaže, ima li kakav izlaz, ima li kakvo rješenje za sve to? Kaže mu Fudajl, sljedeći poslaničku uputu, kaže mu, čini dobra djela u ostatku života, bit će ti oprošteno ono što je prethodilo. Pravilo islama, čini od danas, kad god da se čovjek pokaje, u zadnjim momentima života, čini u tom ostatku života dobra djela koliko možeš. Trudi se maksimalno i to je dovoljno. Jer milost uzvišenog Allaha, azza wa dželle, prevazilazi naša shvatanja i naša pojmanja. Bitno je da se čovjek pokaje i da krene pravim putem. Nije uopće bitno da čovjek mora doći do cilja. Bitno je da čovjek umre, a on na pravom putu, ka svome gospodaru. Jer dolazak do cilja to vrijedi za tako, velike pobožnjake, velike učenjake, koji su stigli do cilja u smislu tako da su dali ljudski maksimum od sebe. Bitno je da čovjek drži se pravog puta i da sretne gospodara svoga, a on na tom putu. Jer stati pred uzvišenog Allaha i odgovarati nije jednostavno. Jedan učenjak koji se zvao Huzejfe el-Meraši je rekao, kaže, kada bi došao melek sa neba i obavijestio me da ću doći i stati pred uzvišenog Allaha na sudnjem danu i da će me pitati i da s tog mjesta idem direktno u džennet, neću nikako džehennemske vatre vidjeti. Ja bih mu rekao, postoji li kakva mogućnost da ja ne idem u džennet i da ne vidim, da ne stojim pred uzvišenim Allahom, da me ne pita. Naravno, ove riječi kada kažemo, možda će neko kazati, pa dobro, zašto, ti sigurno ideš u džennet, u čemu je problem? Poslanik je obećao Ebu Bekru i Omeru i Osmanu i Ali, jel tako, i Talhi, i Zubeiru, i Sadu, i ovaj, jel tako, Ebu Bejdi i drugim, obećao im je džennet. Međutim, niko od njih nije rekao, to mi je trebalo Allaho poslaniće i time smo završili. Nego su najviše strahovali od vatre džehennemske. Ovaj Huzeife, koji je bio učenik Ibn Ujajne, tog velikog učenjaka, kaže, ovaj, bi li tu mogla kakva kompenzacija, pa da ja ne stojim pred uzvišenim Allahom da me ništa ne pita i da ne idem u džennet. On je to rekao zato što je znao šta znači stati pred svevišnjeg stvoritelja koji zna šta je u našim prsima. Prije onoga što smo na javu jeli, iznijeli. Pa je čovjeku bitno da ostatak svoga života provede u pokornosti uzvišenom Allahu azza wa dželle nakon te obe. Ima jedan poznati učenjak koji se zove Said ibn Džubeir.
On je učenik Ibn Abbasa. Njega su upitali, kažu, koji su to ljudi najbolji? Koji su ljudi najbolji? Pa je rekao, kaže, najbolji je, kaže, čovjek koji je činio loša djela, ne zbog ti loših djela, pa kaže, nakon toga, kad se god sjeti lošeg djela, kaže, prsa mu izgaraju. I vidi, kaže, svoja djela koja čini mizernim i ništavnim. Jeste, ja činim dobro djelo, klanjam, postim, obavio sam hadž, dijelim se dakle, međutim, ja sam prije toga činio jedan, dva, činio sam dosta toga što nije valjalo. I onda čovjek vidi svoja djela da su mizerna i onda nastoji da čini što više dobrih djela. Kaže, sej, to je najbolji čovjek. Neki mudraci su govorili, kaže, jebne Adem, inne lejde wan nehare, ja'melani fik, fa'mel fihima. Kaže, o sine Ademom, noć i dan, kaže, rade na tebi, pa radi ti u njima. Hoće kazati, noć i dan rade na tebi, to jeste umanjuju tvoj život. Svaki dan i svaka noć koji prođu, u toj mjeri umanjio se tvoj i moj život. Kao kaže Hasan al-Basri, sine Ademom, kaže, ti si, tvoj život je sastavljen iz dana. Kada god prođe jedan dan, mate ba'duk, kaže, umire dio tebe. Pa čovjek umire na rate, ako možemo kazati. U etapama nekakvim koji spodjeljuju dane i odumire svaki dan dok ne dođe eđel, kada će se vratiti svome gospodaru. Kažu, noć i dan rade na tebi, pa radi ti u njima. Iskoristi ti kako oni tebe koriste, noć i dan, tako ti iskoristi noć i dan da uradiš dobro djelo. Jer kada dođe kraj života, čovjek će biti čovjeku žao što nije svaki moment iskoristio u pokornost svome gospodaru, čineći dobra djela. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže u Kur'anu: Hatta idha balagha shuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kaže, sve dok ne dođe, kaže, u tu zrelo doba i dok ne namiri 40 godina. 40 godina je vrijeme kada je čovjek sazorio. S 40 godina naš poslanik sam dobio poslanicu. Mogao je, znači, povesti ummet. Sazorio. Iako je sazrijevanje, ako možemo tako kazati pod ovim znacima poslanika, različito je, uzvišeni Allah nije odabire. Uzvišeni Allah je odabrao poslanike, ali tako, za misiju koju mogu ispuniti. Kaže, kad napuni 40 godina, dođe u to zrelo doba, a u svojoj snazi, kaže, gospodar moj, kaže, olakšaj mi da činim dobra djela, da ti pokoran bude. Da ti zahvalan budem na tvojim blagodatima. I da budem zahvalan roditeljima mojim. I da činim dobra djela s kojima si ti zadovoljan. I popravi stanje moga potomstva. Ja se tebi kajem. I ja sam od muslimana. Ja se tebi kajem. I ja sam Jer i nakon tog perioda, ako čovjek pređe, nije isključeno čovjek. Uvijek može vratiti uzvišenom Allahu. Na smrtnoj posteli se može vratiti uzvišenom Allahu. Međutim, 40 godina je ta nekakva granica gdje je čovjek sazorio i morao bi da razmišlja o sebi. Nema opravdanja ni prije toga, naravno. Međutim, nakon 40 godina opravdanje mu je još manje. I što je god čovjek stariji, je li tako, opravdanje biva sve bliže, jer čovjek, je li tako, približava se svome stvoritelju, tabarake wa ta'ala. Kaže Šekik ibn Ibrahim, od dokaza da je čovjekova teoba, čovjekov povratak Allahu da je ispravan, jesu 4 stvari. 4 su pokazatelja. Prvo, da čovjek plače zbog onoga što je prethodilo. Žao mu što je to činio. Ne želi više da se vrati. Drugo, da se boji da ne upadne u isti grijeh. Žao mu i plaši se da se to ponovi. Treće, da se prođe lošeg društva. Nema za čovjeka gore prepreke
u njegovom približavanju, uzvišenom Allahu, od lošeg društva. Jer u lošem društvu nema nikakvog dobra. Ili dobro je mizerno možda u odnosu na štetu koju nanose čovjeku. I četvrto, kaže Šakik ibn Ibrahim, da se druži sa bogobojaznim ljudima. Da se druži sa bogobojaznim ljudima. To su pokazatelji čovjekove teobe. Znači da je njegova teoba urodila plodom. Kaže Kajs, Rijah el Kajsi, kaže ja imam 40 i nešto grijeha. Imam 40 i nešto grijeha, kaže za svaki, misli na grijehe koji su posebni. Na grijehe koji su kod njega veliki u njegovim očima. Kaže za svaki od tih grijeha, kaže ja sam se pokajao 100.000 puta. Pogledajte našeg selefa, koliko su oni grijeh. Za jedan grijeh se dovoljno pokajati jedan put. Kakav god da je grijeh, da se čovjek pokaje iskreno i ne vraća se više, to je dovoljno. Međutim, kod ovih naših prvaka koji su bili velikani zvijezde, koji mi posmatramo kao sjajne zvijezde, jel tako, na čistom nebu, on se za jedan grijeh kaje 100.000 puta i da ga upitate jesi li, smatraš li da se pokaje kako treba, pitanje je da li bi potvrdno odgovorio. Iskreno pokajanje, znači i povratak uzvišenom Allahu azze ođel. Kaže Jahja ibn Eksem radijallahu ta'ala anhu, taj velikan. Njega su vidjeli u snu. Pa su ga pitali kako je uzvišen Allah postupio s tobom. Pa je rekao, kaže, rekao mi je moj gospodar, kaže, o ti pokvareni starče. Tako mi je rekao. Pa sam rekao, kaže, gospodar moj, kaže, ja nisam tako čuo o tebi. Pogledajte kako uzvišen je Allah da čovjeku snage, volje, da izgovori riječ koja će ga spasiti. Zato što je bio, jel tako, on, Jahja, je bio Jahja. Kaže, a šta si ti, kaže, čuo o meni? Kaže, meni je pričao Muhammed ibn Abdillah al-Ansari, od Humejda al-Tawila, od Enesa ibn Malika, od tvoga poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da si ti rekao, kaže, ako, kaže, moj rob objeli u islamu, kaže, ja ga neću kažnjavati vatrom džehennemskom, osim ako mi širk bude činio. Objeli u islamu. Kaže, istinu je rekao Muhammed ibn Abdillah al-Ansari. Istinu je rekao Humejd Tawil. I Enes je istinu rekao. I moj poslanik je rekao istinu. Vodite ga, kaže, u džennet. Na jednom mjestu je kazao riječi, a uzvišen je Allah nadahne svoga roba da kaže riječ kojima će se spasti. A uzvišen je Allah kada bi kaznio sva svoja stvorenja, nikome od njih ne bi nepravdu učinio. Međutim, zato imate oba, da se vratimo Allahu. Kaže Jahja ibn Muaz, kaže, čovjek pokajnik ima jednu odliku, kaže, nema je niko drugi. Pa su ga pitali, koja je to odlika pokajnika? Kaže, Allah se raduje njegovoj teobi. Zamislite da se uzvišeni Allah raduje tome što se neko od ljudi griješnika pokaje. Od tih slabašnih bića, to slabašno biće koje zove čovjek, pokaje i vratio se Allahu, što to uzvišenom Allahu koristi? Ali on se raduje njegovoj teobi, raduje se njegovom pokajanju. Kaže, ovo se desilo u snu, ovo je zabilježio imam Ibn Asakir u svojoj povijesti, ali je značenje ovoga ispravno. Da tako, ko objeli u islamu, to je posebna odlika čovjeku. Kako je došlo u hadisu, koga bilježi imam Ebu Davud sa dobrim lancem prenosilaca, od Amra ibn Šajba, od oca od djeda, to je od Abdullaha ibn Amra ibn Asa radijallahu anhuma, da je poslanik, sa osam rekao, la tentifu šejb, ma min muslimin, ješibu šejbeten, illa kanet lehu nuren, jomal qiyame. Nemojte, kaže, čupati bijele vlasi. Nemojte čupati bijele vlasi. Jer ih ne možeš, svakako ne možeš se riješiti toga na takav način. Jel? Kada je jedan
čupao, imao je ovaj bijela dlaka, vidio je bijelu glavu, pa iščupao, kaže, ti mi ne trebaš, višak si. Pa mu je kazala, kaže, u redu, ovaj, mene si se riješio, šta ćeš, kaže, s vojskom koja dolazi nakon mene? Jednu možeš čupati drugu, ali nakon toga dolazi vrijeme kada nećeš više imati šta čupati. Sve su bijele. Bijele vlasi su a blagodat za čovjeka koji je objelio islam. Blagodat za čovjeka koji je svoj život proveo pokoran svome gospodaru. Kaže poslanik sa ovome hadisu od Abdullah ibn Amra, kaže, nemojte čupati, kaže, bijele vlasi. Nema, kaže, ni jednog muslimana da objeli u islamu, a da mu te bijele vlasi neće biti na sudnjem danu svjetlo. Kada nam bude svjetlo najpotrebnije. Kada drugog svjetla ne bude bilo. Tama. Kaže, jedan od učinjaka, bili smo, kaže, sa Abdullahom ibn Mubarekom na jednom putu. Na jednom putovanju. Kaže, pa je, sjedili smo i večerom. Abdullah ibn Mubarek je bio imam ovoga umeta. Imam u pravom smislu riječi. Kaže, pa smo večerali, pričali, razgovaramo, razgovor normalan se vodi, jel? Kaže, pa je odjedan put, kaže, ugasila se, fenjer se ugasio ili lampa. Ili baklja. Pa je otišao jedan čovjek da donese vatre, vatru da upali baklju. Kaže, kada se vratio, kada je, kaže, ponovo stavio baklju pored nas, kaže, ja pogleda, kaže, u Abdullaha ibn Mubareka, kaže, kad njegova, kaže, brada sva natopljena suzama. A on se prije toga pitao, kaže, često sam se, kaže, pitao, zašto je to, kaže, uzvišenje Allah digao Abdullah ibn Mubareka iza nas? Kaže, on klanja i mi klanjamo. On hađ obavlja i mi obavljamo. On čini dobra djela i mi činimo dobra djela. Šta je to razlika među nama? To je ta spoljašnja razlika. Ali ima nešto što se zove srce. Kaže, pa kad sam vidio ovaj događaj i kad se je vratio on sa bakljom i kad sam pogledao njegovo lice, pa rekao sam, pa to je to. Dok se, kaže, tama nastupila, ovaj se sjetio sudnjega dana, Abdullah ibn Mubarek. I tame na sudnjem danu. I ko će imati svjetlo, a ko neće imati svjetla? Ko će tumarati u tami? Pa ga je to natjerao na veliki plač. Kaže, nemojte čupati bijele vlasi. To ne treba činiti. One će biti vjerniku na sudnjem danu svjetlo, rekao naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Jedan od učenjaka koji je zvao Abdullah ibn Aum, on bi uzeo svoju bradu i ovako bi je presavio i pogledao bi u nju. Pa kad bi vidio da je bijela, počeo bi plakati. I rekao bi, ilahi, irham šeibeti, kaže gospodar moj, kaže, smiluj se mojoj bijeloj bradi. Smiluj se mojoj bijeloj bradi. Čovjek, da provede svoj život u islamu, objeli u islam, to mu je uz Allahovu pomoć, a za njega je to velika nada, za njega je to velika nada na sudnjem danu. Jer uzvišeni Allah kaže, وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ i kaže, došao mi je onaj koji opominje. U suri Šura kaže, i došao onaj koji opominje. Ko je taj koji opominje? Neki mu fesiri kažu, to se misli na bijele vlasi. One čovjeka opominju. Prije s toga imao si, jel tako, opomene razno razne, nisi, pa dobro, pogledaj u sebe, Allahov robe. Dokle si došao, i da čovjek se polako, da svoj život svakoga dana privodi, da ga privodi, jeli, da ga privodi kraju. Tako da čovjeku nikada nije kasno. Ne treba čovjek gubiti nadu, ne treba se osjećati ovaj bezvrijednim, vjernik je kod Allaha velik, bitno je samo da se iskreno vrati svome gospodaru. I nikada nije kasno. Za te obu nikada nije kasno. Ne samo za te obu, za bilo šta u životu nije kasno. Može čovjek, bitno je da krene tim putem, kako smo ranije kazali. Da sretne svoga gospodara, a on krenuo tim putem. Pogledajte velikog učenjaka koji se zove Ebu Muhammed ibn Hazm. On je jedan od osnivača bukvalističke pravne škole. Živio u Endelusu u 5. hidžretskom stoljeću. On je jedne prilike ušao u džamiju prije ikindije.
Došao je na dženazu. Namaz, ušao u džamiju, sjeo. Pa ga jedan čovjek povukao za ruku, kaže, ustani, kaže, i klanjaj. Kako sjeo prije što klanjaš? Klanjaj dva rekjata tehijetul mesjid. Pa je ustao i klanjao. Pa su nakon toga, posle ikindije, klanjali dženazu i ušli u džamiju. Pa je on stao i opet sada klanja dva rekjata. Kad ga drugi povuče, kaže, sjedni, kaže, ne možeš sad klanjati. Kaže, ovaj me diže, ovaj me tjera da sjednem. Uputne me, kaže, kod nekoga da učim. Pa su ga uputili kod jednog učenjaka u njegovo vrijeme, pa je učio mu, eto i mama Malika, čitao i tako dalje. Kaže, kažu neki učenjaci da je tad imao 26 godina. Kaže, imao sam, u jednoj se predaji, kaže, od Ibn Hazma se prenosi, imao sam, kaže, 26 godina, kaže, nisam znao, kaže, kada trebamo raditi sehri seždu namazu. Počeo učiti i postao imam ummeta da u narednih par stoljeća kažu da nije došao čovjek koji imao razum i pamćenje poput njega. U svakom slučaju bio veliki, veliki učenjak. Isto tako, Ebu Bekr al-Kafal, on je bio bravar, pravio je katance. 30 godina, jeli, do 30. godine, kada je već počeo, to mu je bio zanat. U 30. godini osjetio je volju i želju da uči šerijatske nauke. Pa je počeo učiti nauke. I postao veliki šafijski pravnik. Veliki šafijski pravnik. Koji je zaslužio najveće pohvale od islamskih učenjaka kroz historiju. A u 30. godini, kada je već trebao da bude učenjak, on je tek tad startao sa osnovama fika. Čovjeku nikada nije kasno. Nikada mu nije kasno. Nije mu kasno da počne učiti sufaru u 60., u 70., u 80. godini. Nije mu kasno da uči teđvid u 90. godini. Bitno je da kreneš i da sretneš gospodara, a ti učenik, a ti na tom putu. Ne treba čovjek sebe smatrati da je zakasnio za nešto što ga približava njegovom gospodaru. Zato ako Bog da nikada nije kasno. Samo je bitna volja da krene i da starta. Mi smo svi čuli za jednog učenjaka koji se zove Elaiz ibn Abdesalam, kome je nadimak bio sultanul ulema, vladar uleme. Ako ulema ima vladara, onda je to Elaiz ibn Abdesalam. On je jedne prilike, on je spavao u džamiji u Damasku, u velikoj džamiji, a u kompleksu te džamije nalazila se jedna krečana i on je tu spavao. A okolo je ograda sva bila zatvorena. Pa jedne večeri polucirao. Jel, kako kažemo, odžunupio se u snu. Pa je sišao, treba sada dočekati sabah, treba klanjati, jel tako? Pa je sišao, u bazen je bio jedan dole ovaj vode i okupao se, a bila zima, jako hladno. A ko je odlazio zimi u Šam, zna ovaj kakve hladnoće tamo znaju biti. Pa se vratio i legao ponovo spava do sabaha. Pa se ponovo odžunupi, polucira još jedan put. Pa siđe ponovo dole pa se okupa. Pa se vrati pa padne u nesvijest. Ravija koji to prenosi, ovu priču, kaže ne znam da li je to desilo se dva ili tri puta, možda se i treći put desilo da isto uradio. Pa je pao. Pa je čuo glas da mu je rekao, kaže, kaže, želiš li ti, kaže, da naučiš pa da radiš ili samo da radiš? Ti nisi bio dužan da se kupaš u tom stanju, živ bio. Zima, nemaš tople vode, bojiš se za sebe, hladno, nisi dužan da se kupaš. Ima nešto što je zamjena za abdesta, to je tejemu. Međutim, on to nije znao i svoje velike želje da ispuni propis, jel tako, pa se razbolio. Da je na kraju, prvo, jel, onesvijestio se, nakon toga se razbolio. Pa je rekao, hoću, kaže, da učim. Pa su mu kazali, ozmi onda knjigu Et-Tenbih od imama Širazija, šafijskog fika. Pa uči, pa je učio, pa je postao to što je postao da ovaj nema Elaiz ibn Abdesalam, nego jedan u historiji islama. Nikada čovjeku nije kasno. Bitno je da čovjek krene. Ta je bitna volja. Zato kaže Imam Buharija, kaže u svome sahihu, kaže, mnogi su ashabi, kaže, učili nauku, kaže, u poznim godinama svoga života. Pa zar nisu mnogi od njih primili islam u poznim godinama svoga života?
Međutim, bitno je čovjeku da krene, nikada nije kasno da se čovjek približava svome gospodaru Azeuđe. Ima jedan učenjak koji se zove Salih ibn Kejsan, el-Medeni, Ebu Muhammed, Edeusi. On je počeo učiti nauku sa 70 godina. Imao je 70 godina i, kako mi kažemo, u školsku klupu. Sa 70 godina počeo je stjecati šerijatsko znanje. I on je učio Muhameda ibn Šihaba Ezuhrija da piše. I učio ga kako će izgovarati ispravno. Pa je nakon toga Muhammed ibn Šihab Ezuhri, njegov učenik, to dijete koje je mlađe od njega, 75 godina, učio hadise. Pa kad bi ovaj citirao hadis, ovaj ga učenik njegov popravi. Kaže, subhanallah, ja te kaže učio kako ćeš izgovarati, ja te učio slova, ja te učio kako ćeš izgovarati riječi, ti mene popravljaš? Ma, znanje to ne poznaje. Znanje ne poznaje ni godine, ni boju kože, ni državljanstvo, ni naciju. Znanje poznaje znanje. Pa ga je popravljao. Jer Muhammed ibn Šihab Zuhri je, on je medresa, škola hadisa, sam za sebe. Pa ga je popravljao. Pa je prenosio od njega hadis. Zamislite sad, ovaj čovjek, on je stariji od Muhammed ibn Šihab Zuhrija 75 godina. Prenosi od njega hadis. Pa ga je uzvišen i Allah poživio. Kaže Imam el-Hakim da je živio 160 godina. Salih ibn Kejsan al-Medeni ibn Muhammed, Deusi, da je živio 160 godina i prenosio nakon toga hadise. Pogledajte čovjeka, pogledajte šta radi šta rade visoke te ambicije. Kada čovjek želi da se vrati svome gospodaru i želi da mu se, jeli, i želi da mu se, i želi da mu se približi. Stoga čovjek ne treba gubiti nadu u Allahovu milost i u njegov oprost i ne treba gubiti nadu da se može približiti svome gospodaru čineći dobra djela i da može dosta toga što ga je promašilo u njegovoj ranoj mladosti da može nadoknaditi u svojoj poznoj starosti. Nije to isključeno, je li kako je bio slučaj sa ovim islamskim učenjacima, a ovo je samo kap u moru od onoga ili što je bilo je li, i što se spominje u njihovim biografijama, kako su bili tako uporni u stjecanju znanja bez obzira na njihovu životnu dobu. Molim uzvišenog stvoritelja Tebarek Tala da nas pouči našoj vjeri, da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alaihi sallam, da nas učini pretećama u dobru i da nas proživi na sudnjem danu u društvu s našim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wasallam, iskrenim dobrim i šehidima, a divni su oni društvo. Wallahu ta'ala alam, wa sallidlahume ala nebina Muhammed wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.